Assalamu alaikum, Allahov poslaniče. Allahov poslaniče, o riječima tvojim razmišljam svakim danom ispunjen nadom i strahom. Razmišljam o vremenu u kojem si još tad zborio, o vremenu u koje se današnji svijet pretvorio. Allahov poslaniče, muslimane je dunjaluk opkolio, zaboravili su na riječi koje si im uvijek govorio. Tako mi Allaha, ja se za vas ne bojim siromaštva, već se bojim da vam se ne otvori dunjaluk kao što se onima prije vas otvorio. Allahov poslaniče, ne držimo se zajedno, na razne strane smo se rastali, čak i ako znamo da to nije svrha zbog koje smo nastali. Allahov poslaniče, brzo nam sati prolaze, u vremenu bereketa skoro pa i nema. Pitam se, dolazi li nam dan za koji čovjek treba da se sprema?